Danas je na većini fakulteta širom Srbije počelo polaganje prijemnih ispita koje će trajati do 5. jula. Ove godine će se polaganje odvijati na drugačiji način zbog trenutne situacije sa virusom COVID-19. Budući studenti su u obavezi da nose zaštitne maske tokom polaganja prijemnih ispita na fakultetima, kao i da poštuju sve navedene mere i propise koji su na snazi. Izveštaj Univerzitetske komisije za upis studenata u prvu godinu osnovnih akademskih, integrisanih akademskih i osnovnih strukovnih studija pokazao je da najveće interesovanje studenata na Beogradskom univerzitetu vlada za 10 studijskih smerova. Psihologija, integrisane studije stomatologije, informatika, informacioni sistemi i tehnologije, menadžment i organizacija, medicina, logopedija, softversko inženjerstvo, farmacija i fizičko vaspitanje. Cene školarine se na Univerzitetu u Beogradu kreću od 50.000 do 243.500 dinara, dok je najjeftiniji tehnički fakultet u Boru, gde godina košta 50.000 dinara. Zatim slede Rudarsko-geološki i fizički fakultet sa školarinama od 57.000, odnosno 60.000 dinara. Najskuplji nije više tradicionalno arhitektonski fakultet sa svojom školarinom od čak 240.000 dinara, već ga je nadmašio elektrotehnički fakultet sa studijskim programom softversko inženjerstvo i cenom od 243.500 dinara. Prijavljivanje kandidata za prvi upisni rok održano je od 24. do 28. juna, a liste prijavljenih po fakultetima istaknute su juče. Samo polaganje prijemnih ispita održat će se od danas do 5. jula, dok će rezultati biti objavljeni najkasnije do 6. jula u 16 časova na preliminarnoj rang listi. Primedbe na preliminarnu rang listu kandidati će moći da prilože 36 sati od objavljivanja liste, a komisija za upis doneće rešenje po žalbi najkasnije do 9. jula. Žalbe na rešenje komisije podnose se dekanu najkasnije 10. jula do 10 časova, a dekanov odgovor će morati da bude dostavljen u roku od 24 sata od prijema žalbe. Objavljivanje konačnih rang lista fakulteta planirano je do 13. jula, a upis od 13. do 17. jula. Najkasnije 18. jula fakulteti će morati da dostave izveštaj o upisanim studentima i slobodnim mestima za drugi upisni rok. Prijava za drugi upisni rok na fakultetima planirana je za 2. i 3. septembar, dok je polaganje prijemnih ispita planirano za 4. i 5. septembar. Rezultati moraju biti objavljeni najkasnije 6. septembra, a upis kandidata mora biti završen 15. septembra.